Spreman? Početak kulturnog novembra rezervisan je za filmove, a sreda treći za javni čas muzičke škole Teodor Toš Andrejević iz Rume u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Također i za humanitarnu predstavu o 20 časova sve o ženama za malu staropazovčanku Teodoru Radojković. Drugi deo filma Južni vetar, koji nosi naziv Južni vetar ubrzanje, imaće staropazovačku premijeru 4. novembra, a bit će prikazivan u pozorišnoj sali u naredna tri dana, 5. 6. i 7. novembra u terminima od 18 i 20:30. 8. novembra u galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova predstavljene će biti skulpture Julijane Protić, dok će 12. novembar biti u znaku nesvakidašnjeg svetskog koncerta. 12. novembra jedan divan program, koncert u čast Mikisa Teodorakisa, velikog i osvećenog prijatelja Srbije. Dolazi nam simfonijski orkestar, upravo Mikis Teodorakis sa Krfa iz Grčke, i opštinski hor Krfa San Giacomo, Krf Grčka, dolaze i održavaju koncert u Staroj Pazovi 12. novembra u 20 časova. Utorak 16. novembra ponovo komad sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, ovoga puta na otvaranju nultog festivala Pazovački pozorišni dani. 17. dolazi nam predstava Dr. Šuster iz Smedereva, 18. novembra bajka o pozorištu sa Uba, 19. novembra nam dolazi Jagodina sa predstavom Opet plače, ali sad od sreće. 20. novembra Majstori, majstori, predstava iz Požarevca. I 21. novembra Šta je Sobar video, predstava iz Smederevske Palanke. 26. novembra održan će biti festival slovačkih dečijih pozorišta 3x, a 27. pozorišni lovor. Redovne filmske projekcije u Staroj Pazovi tokom novembra idu ponedjeljkom i utorkom, dok publika u Novoj Pazovi filmove može pratiti sredom.